Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je ove sedmice da je njegova zemlja uspjela da zaustavi masovno širenje koronavirusa i da je situacija pod kontrolom zahvaljujući ranim i agresivnim merama. Da li Rusija ima koronavirus pod kontrolom? Prema informacijama koje su objavili ruski zvaničnici, čini se da Putinova strategija funkcioniše. Broj potvrđenih slučajeva obolelih od koronavirusa je iznenađujuće mali, ako se uzme u obzir da Rusija deli dugu granicu sa Kinom i da je prvog obolelog imala još u januaru. Rusija, zemlja od 146 miliona stanovnika, ima manje potvrđenih slučajeva od Luksemburga. U Rusiji je do sada potvrđeno 306 obolelih, za razliku od Luksemburga gde ima 670 zaraženih na ukupno 628.000 stanovnika. Ruske mere ranog reagovanja poput zatvaranja granice u dužini od 2600 km sa Kinom već 30. januara i uspostavljanje karantinskih zona možda su doprineli smanjenju širenja koronavirusa. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije rekao je: testirajte, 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 izjavila je u četvrtak dr. Melita Vujnović, predsjednik Svetske zdravstvene organizacije u Rusiji, i dodala: i Rusija je to bukvalno počela da radi, još krajem januara. Vujnović je rekla da je Rusija pored testiranja preduzela i širi set mera: testiranje i identifikacija slučajeva, pronalaženje kontakata, izolacija, sve su to mere koje Svetska zdravstvena organizacija predlaže i preporučuje i one su sve vreme bile na snazi, a socijalna distanca je druga komponenta koja je također počela relativno rano, rekla je ona. Prema podacima ruskih zvaničnika saopštili su u subotu da je do sada u Rusiji urađeno više od 156.000 testova na koronavirus. Anastasija Vasiljeva, lider Saveza lekara, rekla je ranije da vlasti u Rusiji prikrivaju stvarne brojke obolelih od koronavirusa, tvrdeći da se mnogi slučajevi predstavljaju kao pneumonija ili akutna respiratorna infekcija. Vidite da su rekli da je prvi pacijent sa koronavirusom umro i da je uzrok smrti tromboza. To je očigledno, niko ne umire od samo koronavirusa. Oni umiru od komplikacija, tako da je to vrlo lako manipulisati, rekla je ona. Ruski zvaničnici su demantovali njene navode.